Ajde da idimo ovo. Pričamo po razlogu koji je započeo ceo ovaj splet događaja. Sad ćemo ponavljati ugovor za saradnju sa brendom koji je držao masnoko... SAVAT SA NJELI?! ...osih, Žeko Pogledajte koliko on meni je ostao dužan. Pogledajte i ovo ovde! Ja, dinar, nisam video. Uskoro ja pokrećem tužbe. Koliko je masnoko si para platio na tužbe. A sećam sad, ako se radi ovde od dodom TV-u, sećam sad to tog projekta. Pa pričao sam vam ja da sam ja snimio bio jedan klip za Teret TV. I nisam dobio nija marke. Miliona dinara Miliona dinara! Čak Maca Marinković me zapratio bio. S njim sam onu emisiju radio. I kad sam rekao cijenu, otpratio mi. Osam Italijanci, dobrodošli u moj novi video. Još samo tri dana. Au, jebat ću te u usta zato to. ti šta tebe prati muslimana, kretenu, jedan ba. Zajebam se, ljudi, volim vas. Svine Srbi, hej. Još samo tri dana do distreka treka, subota 14.00. Au, pa... ljudi, pa to je sutra distrek U nedelju ide reakcija. U nedelju reakcija ide jer sutra neće biti streama. U nedelju reakcija. Hvala Sanelić jednom na 50 evra. Ide pored skače. Laka prase masloko si najjači distrek. Lajkajte, na ili od lajkova kreće omegle. Halo. Do sad niste sve si šta se sprema, ali Danas pričamo o razlogu koji je započeo, znači je o situaciji koja je započela ceo ovaj splet događaja. Znači, Mitroviću puši k***c, duguješ li pare, masno kosi, pusti e, Robi klip. Mitroviću peri kosu, klošare ljevi... E, ako niste upoznati raje, odavde, sve krenulo. E, odavde, to sve krivno. ...pare, masno kosi, pusti e, Robi klip. Mitroviću peri kosu, klošare ljevi... Duguješ pare? Stani, stani. stani, stani. U lajvu sam se malo napio, neko je pomenuo da imamo više gledalaca od Pinka i ja sam tu u hajpu rekao imaš masu kosu, gadan si, debel si, duguješ mi pare. Što je sve tačno, ništa nisam slagao, ali danas ću vam pokazati koliko pare. Jeste vidli šta alkohol može da uradi, ljudi moji? Nemojte da pijete. Nemojte da pijete. Zato ja kad se napijem od odmah kuć, ne, ma... Ma niskim neću dvije da progovorim kući. Da me pita, ne znam ti šta. E problem je sad kad sad ja napijem s vama. Razumiješ, ja kad s vama se napijem, e onda vi ćete me pitanja postavljati, ja ću se vama otvarati. Lajkajte striper, platite se para on meni duguje. Koliko para meni masnokosi duguje? Pa to su milioni! Znači vi ne možete da zamislite koliko je to para. Ali, to ćemo vidjeti posle. Prvo, ćemo da pogledamo neke detalje njegovog poslovanja. Pošto, kao što znate, trenutno je podneseno 27 tužbi protiv mene u tužilaštvu. Znači, gonemo u p***u materinu. <laughs> glavna njihova tužba, glavna... 27 tužbi. Djeco, nemojte pitalku, hlop. Ta prijava, pošto sve ove neke prijave zbog kojih idem u policiju i glavna njihova prijava je anonimna, većina je anonimna, pogotovo ova prijava je anonimna, a to je prijava za utaju porez, znači baka prase utaje Porezna federacije Bosne i Hercegovine, ZDO kantona, ja bi vas molio da pustite mene I moju porodicu na miro. Platio sam vam unazad. I porodica i ja. unazad 4-5 godina. Pa skoro 30.000 eura poreza. Čist, uredan. Firmu imam. Plaćavam do prinose, vrote. Fin, top. Nemojte mi ba nakonče dolaziti onako se ponašati. Ajde. Ajde malo, den se, vrote. Novi si prijedinik. Možda dođe i do tebe ovo. Ali vidi. Uđu da normalan, brate. Nasmijavam raje djecu, da ti od puga, me uvid, pogledaj burazor, možda kad ti zaspi žena, nešto, ne znam, na ženu izvin. Ali kad ti zaspi žena, dođeš, pogledaš nunar brata, laje, vjeruj mi, brate, ako se kita ne digne tri put, me. Sad se ti smiješ na ovo, mislim, ono možda nije pošten, ali vjeruj, brate, slobodno dođi na laje, brate, pregledaj. Čak šef porezne gledao moje lajvovi, vjeruj, brate, Allahan. E, ljudi, hoću da, znači, čist, uredan, molim vas, pustite me. Ba. Nemojte me više bavati, pa. Ba. Normalan sam, uredan sam, ništa ne govorim protiv države. Da, ne moj me, pa, zezat, za brate. Šta mislite da vam nisam marke dao? Pa možda bi vi zaboravili. Ali kodo da, da budem pošten, ugledan, građanin Federacije Bosne i Hercegovine, općento Bosne i Hercegovine, da platim porez, firmu imam, doprinos, prio, sve ide, vrata. I vi mene opet jebete pa jebije mu majku, pustite me na miju, sad vam ozbiljno govorim. Ja. Daj, nemoj te o jarane. Ima ti vi jarane, nemaj ni srca, ni duše, jarane, sekunde, empatije, ništa jarane. Daj, jarane. Ko ti jaran? Ti smjaran. Šta smjaran? Ti smjaran. Pa jarane. Ozbiljno, vidi, slušaj ovo, šta se njemu dešava. Evo, pored milijone, milijone poreza i zato sad oni mene proveravaju. I to je, naravno, Mitrovića strašno povredilo što sam ja utajio porez. A pa, on bata duguje deset godina unazad, buku. Pa, to je najgore, brate, o mi, ja sam sitna ba, riba, brate. Pa ja sam sitna riba, možeš misliti šta je to, ajde uzeti po Bosnu i Hercegovini. Možeš šta ima ljudi koliko to utaje poreza, to su milioni u pitanju, milioni, milioni. Ali ne, on se fataju za nas, za nas, mali ovi. Pa što to radite? Ba? Pustite nas više. Hvala, znači, kako može on mene da juri za porez koji nisam platio, kad je on, brate, taj koji ne plaća porez? Pogledajte ovo. 2012. Pinku dozvoljeno 230 miliona dinara Poreskog duga da plati u šest rata. Za godinu dana, rekao bi čovjek, promenio se, momak popravio se, shvatio je da ne treba da duguje je toliko para u porezi, ipak mi koji nemamo toliko para kao on, plaćamo poreze. Re... Tko ovo eura? Ha, braću. 2,3 miliona eura. Majku ti je. Majko. brate moj, brate. Redovno i moramo da plaćamo, vjerovatno će ga grižno savjes naterati da plati porez. 2013. 705 milijona dinara duga je da plati u 15 rata, pa ka... 230 kao. Kako napraviš 500 milijona dinara duga, šta radiš, molim te, za tolikim parama? Brate, čovjek ima flotu od 12 aviona, svojim Pink Airlines, od kojih para, da ne treba Tu, od 12 aviona, svojim pink airlines, od... Koji... Airlines... Svojim... Pink airlines... Bak, iz usta izlazi, ljudi moji. Je, dušman, jeste se ponadali, ovo je iz usta... Bala... Dvanest avion... Op. Ovo je iz usta dušman Pinker jedni. Gledaj, bale, je ja se pritegla u mog Vidi se da je više prevrnuo. Dušman se ponadali. Od kojih para? Da ne treba i možda avioni za televiziju? Ovo Opa! sjedio, Allah. Jes ti osjedio, mi drago. Znate šta sjedi imam, zato sam fedove radim sa strane, se šiša. Od kojih para? Da ne trebaju možda avioni za televiziju? Opala! znači kao lik ima 12 aviona jer pravi kontent za TV, ne razumem. Ali bitno da mene jure za porez na firmi, na porez na fizičko lice, ja ovo je ono, ja čist pre sve plaćam, bura, skačio sam uplatnice. Kad ste vidjeli masnokusog da je okačio uplatnicu, da je platio porez? Pogledaj to, 705 miliona. I onda, 2014. godine, masnokus je skapirao da ipak možda je previše do duga. Otkud imamo ovi podaci, jebote, konte, jebote. Lajkajte stream Raja, hajmo brzo na 1000 lajkova. Ko lajka nek napiše, lajko sam i dobija u nedelju, brate, ove dvije. Al bo, sad. 700. Dijelimo ovi. 5 miliona, Eba. će ljudi da krade porez. Kupio je avione, kupio je zida svoju kuću, skupštinu, šta već. I ima sad ovdje, 2014. 197.5 miliona dinara. Samo 200 miliona dinara duguje. 2014. popravio se, pošto ako toliko poreza duguje, ko zna koliko je zaradio. 2014. 200 miliona dinara porez. Onda kaže, mmm, 2015. nema nema, su bili korektni, nema duga. I onda kažeš, jeba te, popravio se. Izašlo je na pravi put i više neće da krade od države, više neće da pravi narod na majmune koji sa platom od 500 evra plaćaju porez redovno. Neće više da ih pravi na majmune i odlučuje da promije. A gdje kao dodeš, brate, moj? Gdje god ode, sve isto, brate, sve je to isto kod nas. E, moja raja, da vi znate, mislim ti detalja, šta se nam dešavalo s tim porezom i sve. Na, fuj, Allah mi gadi. Zato, ali što ja pričam ovako javno, zato što sam čist. Razumijete, ja sam čist, porez uredno, sve, sve uredno, brate, zato i mogu da pričam, brate. Teh je 389 miliona dinara duga da otplati u 60 rata. Pa kako 60 rata, pa ne otplaćuješ stan, p***a ti materina, otplaćuješ pare koje ti duguješ. Ja si normala, molim te mi reći, ja si normala. Pa koga je 389 miliona. I onda, 2017. Poreska upravo odbila da cinzu, Znači, nisu poslali informacije, podatke o dugu dugovima Pinka zbog službene tajne. Kriminal, brate! Znači, ja bih sad održu u Pink i rekao bi mu, sram te bilo. 2019. bla bla i Pinku, odložen dug. Znači, kad pogledajte, kad se sve sabere, koliko je čovek ukrao od države, ukrao od naroda, ukrao od mene, ukrao od vas, čovek je uzeo jedan milijarde dinara u 93 rate. Pa milijardu nisam vidio na filmu, a ne da dugujem tolike pare. Ganjito jedna. Meni pričaš da ja dugujem neke pare, da ja UTAJEM ja tajem, utajujem porez. A šram te bilo, gle ovo, koliko aviona si kupio, koliko... Jes jak Mitrović jebu te majka šta je ovo? Koliko maloletnica si platio? Koliko radnica si potplatio? Znači strašno! Užas! A dalje ono što imamo jeste zanimljiva Jebuma. informacija koliko je masnokosi, koliko je Pink Media Group, znači koliko je Pink para morao da plati ljudima koji su ih tužili. Znači ja sam jedan na njih uskoro ja pokrećem tužbe, pokrenuću sigurno, pa za početak jedno 25-30 tužbi protiv njih o tom potom vidjet ćemo da je šta će da bude ali sad pogledajte koliko Pink Media Group je para platio, znači koliko ima snoko si para platio na tužbe što su ih ljudi tužili. 2018. tužili su ih za 37 miliona dinara i To nisu morali da plate. Ali su morali da plate 300 miliona dinara što su ih ljudi tužili, jel'o? Realno, burac! Oni su morali da plate 300 miliona naknadu štete uštete ljudima koji su ih tužili. Znači, toliko krše pravila, toliko krše sva ljudska i poslovna prava, da moraju ovoliko da plaćaju. 2019. tuženi... Jebu, majku, šta je ovo u raja, a? Nisam Bogam gledao ovaj video. 158 miliona nisu morali da plate, ali su morali da plate 279 miliona dinara. U 2020. 170 miliona ne moraju da plate, 50 miliona moraju da plate. Ovo je bila izgleda dobra godina, bila ona ljudi se nisu toliko bavili time izgleda. Ali dolazimo do 2021. gdje su malo skopirali da moraju da iskuliraju. Nisu morali da plate 13 miliona, morali su da plate miliona. Znači to su samo izgubili. I 2020 imamo tuženo 111 miliona. Nisu morali da plate, tužili su ih, nisu platili. A morali su da plate 27 miliona dinara. Moguće da ovo sve popu u brutar, ja nisam brutar. pravnik. Ne? Lajkajte stream, Raja, ide momegle na 1000 lajkova. Ajmo brzo. Nemam pojma šta ovdje gledam, ali samo ono što znam jeste da pogledajte koliko njih... vidi da ti kažem anonimni, brašo. Nije, nije ni baka mal buraz, pod navodni mal, brate. Ima i baka ljude, ne bi bio tu gdje jes sad, a da nema ljude, da nema jaka leđa. Tako da ono, brate. Nih ljudi tuže koliko moraju da plate, koliko pravo su prekršili, koliko pravila su prekršili i naravno preko nekih kombinacija 100% nisu morali da plate neke stvari. Šram bilo mene, on meni za to! Mrši <laughs> kao da da mršu da dodam. Mršu p***o materiju. Sad će da dodam na ovu cifru jedno 50 miliona da ga tužim da ga pre Razumete? Znači ovdje imam karticu gdje malo preciznije pokazuje koga je tužio, komu je j***o mater u p***. Znači 2022. tužbe. Znači tužili su ga kao što možete vidite firme, marketičke agencije, happy, fizičko lice, dosta vratno fizičkih l***a. Da moguće ovo brate? Ba ti, brate, informacija. Ja. jer duguje za plate. Znači, to je čovjek koji duguje pare meni. To je čovjek koji duguje pare za belo, za drugu. To je čovjek koji duguje pare svojim radnicima, svojim zaposlenima. A vamo se hvali, gle, ja sam podigao platu svojim radnicima, pa ja bih dizao platu svojim radnicima da znam da neću da ih platim. E, povišica svim mojim zaposlenima, 1000 evra mesečno, Ups, ali neću vas platiti. Puši, k***a smo svoj kosi. Fizička lica, fizička lica, fizička lica. E, sad kad kolika je cifra tuženo na evo ovako, od 2015. se tuže do 2020. Ovo su mu tužbe od 2015. do 2022. Ovu, ovu, tužbu, ovo ne znam ovaj broj da pročitam. 9, 10 mili, 105 miliona 582 265 pravosnažan. Imamo ovdje iznad 561, 556 163 095. pobojna tužba pobijanja radnih stečajnog dužnika. Nemam blage što je ovo, ali znam da tu pare, to je jedino bitno. I tu imate masu nekih cifara, evo vam sve ovdje možete da vidite koji sud, gde šta, kako, sve je to lepo prikazano i kaže fizička lica ga tuže, uglavnom kao što vidite za nekih 260.000, 500.000, 60.000, 300.000, znači to su neke cifre verovatno za plate što dugo je, što je prekršio ljudska prava da ih snima kad nije smeo, milion nekih stvari 100% tu ima koje on mora da plati, znači koje će da izgubi na sudu, kao je ovo protiv mene, ima da izgubi svaku tužbu koju mu budem tužio, ću ga jebati, znači neću da stanem dok ga ne ukanalim do kraja. Znači, ako nam nije dovoljno dokaza da je čovjek kriminalac, gnjida... Jarane, vi vidite šta se sve iznosi ovdje, tipa te? Svaka čast njemu na mudima, brate. Koga? Koliko ćeš krasti od naroda Srbije? Samo mi to reci. Zašto mi da plaćamo porez ako ti nećeš? Po čemu znači ti, aj, koliko para imaš više od nas i opet ne plaćaš porez? Pa puši k***ac. Znači, zato što smo mi k***ina, nebitni smo, na nas se odnose pravila koje se na tebe ne odnose. nemojmo... E, vi niste svesti, vi oste mladi, ima još dosta mladih tu čatu, ali imaju stariji što se tiče, znaju sve. Kad malo uđeš u ovo zbiljnije šeme, drži, ne daj firma, ovo ono tek onda vidiš, brate, koliko stvari država uzma pare, a niđe ti para, brate Niđe para, jebote, majka te jebala. Niđe para, jebim ti, ring ti jebem ja. A plaćaj ti nuni porez, boli te kura. Molim te, ele, imamo ovdje ugovor moj koji određuje saradnju koju sam imao sa brendom. Opet neću da imenujem brend, mislim on je imeno, a ja neću, boli me kura. I sad pazite moju perspektivu, 2019. zove me Željko Mitrović za saradnju. Ja tada niti znam, znam koji je Željko Mitrović, ali ne znam kakav je on čovjek. Zadrugu nisam gledao, nisam imao pojma da je užas. Da pa što pljuje baka. Zna, znači da je toliko truje, da toliko, toliko boleština ima u njoj. Stvarno nisam znao, ruku na srce. Nuni, nemojte nas trovat problema Srbije. Nakon se sva politika preliva u državu bih. Bakre, da tebi Nuni kaže. Da vidim ja koliko je tebi godina porazio. Dobro, imaš, imaš 25-6 godina, brate, vidim da si zreo momak. Buraz, ne znam jel živiš ovde ili vani, a svjestan si, brate, da je sve to isto. I u Srbiji, i u ovdje, tako da brate moj. I je, ono, novo... pozove me Vjerujem, i ja sam kivan. I ja sam kivan, brate. I moja poroca je kivna na sve. Pa zašto se moj oču uborio, ran. Zašto se rote, zašto se vaši rote, zašto, zašto ste borili za državu, jel? Ja, za ovakvu državu? Aj nemojte me jebat, mislim, ne volim stvarno, dolazim u te teme politički, a zašto se ljudi borili, Jarane? Ovo da danas imamo, jel? Pa nemojte me jebavat, Bajaran. Sve je isto, brate. Nebitno. Džep Mitrović je onako klinac 2020, misli kao ja, pred tri godine nisi bio klinac. Ljudi, znate koliko ono, Dino. šta, koja je razlika tri godine u, u mom svetu? Biće omegle, sad ćemo omegle, sad ćemo da to Ono, u sve to je ovaj, javnosti ove, ovaj, ovog posla. Mnogo stvari naučiš i sazreš. Sazreš za sazreš na posto. <laughs> Zove me Željko Mitrović, ja u fazonu, u jebati gas, razumeš, ono Željko Mitrović već ima za saradnju, u fazonu sam, to sam ja, razumiješ, ja sam taj, ja sam ta glava, brat. I otišao sam na sastanak nakon snimanja spota ono moje gde sam držao prase i smrdeo sam na g***na, otišao sam u pink zgradu i tada su provali da nameste priču da ja ulazim u zadrugu. Znači već tad sam vidio okay, da je li gnjida, ali kajde, znači, ono, sarađivaćemo, ćemo, dobit ću tu neke pare, brend je interesantan, interesantna je priča, kao što da ne. Ali opet u tom trenutku sam fazonu manijelik toliko, ne, tu, samo ono malo, znaš, g***na. Go... A <laughs> ono kao nije strašno, nemamo što da mu zamara. Tu kreće naša saradnja, koja glasi ovak, znači ja tu imam neke obaveze da kačem storije, da kačem YouTube klipove, da bih promovisao kartice za telefon brojeve, znači mrežu se zove. Meni je uplaćeno 7500 evra po dogovoru od dana zaključenja ugovora i ja sam svoje obaveze ispunjavao Po dogovoru, sve se radi kako je dogovoreno. To sam dobio. A gde je 5000 evra u roku od dva meseca? A gde je još 5000 evra u roku od četiri meseca? Jebo, si malo, što radi, brate moje? Ljudi, malo, ko biznes kakav da odradimo? Neću ja uzeti 7000, ja ću uzeti 3500 evra. Tako da, lagano. A? Baka uzma, kokovo baka uzma. Znači, treba uzeti 7, 5, 10, jorane, 17,5 ljada eura. Ja ću vam za 10.000 ljada eura odrat, nije problem. Javite mi se. Objasni mi Tomas si. Molim te mi objasni. Ja sam kačio oh. u opis svojih klipova, linkove za nabavku kartica, pominjao sam kartice u klipovima. pare nisam dobio. Ali ono što je glavno, znači, to, 10.000 evra mi je ostao dužan ovde. A sad paziti dalje, imamo član 9 koji glasi naručilac se obavezuje da svaku prodatu i naplaćenu sim karticu upošto bila je baka prasi desone. Znači, prodavale su se ove kartice, se kartice, a uh, su se prodavale i bio je dogovor da ja od svake kartice dobijem 100 dinara ja sam bio u fazonu da ja možda ako prodam ono 1000 1235 znaš ono dobre su to pare ja Dinar od tih prodatih kartica nisam video. Bilo to da se prodalo 50 ili 100 ili 500 ili 5. Ja nisam video ni 500 dinara od tih kartica. A ne ovih 10.000 euro što mi nije uplaćeno. Ne ovih 10.000 euro što ugovor nije ispoštovan. Što to da znate? Ne, ne. Nego ni ove kartice, ni ovih 100 dinara bednih po kartici on nije meni platio. Pa kolika jajara moraš da bude Kolika štekara moraš da budeš Ono jedno. Sram te bilo. Ajde što duguješ na sve strane. Al meni bre. Pa ja nesrećan. Šajs. Al ne. Al stvarno. Kakav red klik mora da bude da bi ostao dužan ovako. I onda on meni kaže, ne ti si meni dužan i zove on mene preti kada je počela drama, preno što je počela drama. al pre nego što je on mene zvao, meni piše njegov sin mafija kao, mogu sam vam da rešim dugu dva dana. Šta si mogao ti da rešiš druže? Da ti tata da pare, ne razumijem. Ti baš imaš 10.000 evra da mi vratiš. Klošare, glupi, tata te izdržava, tata te vadi iz zatvora u bico, meni preti i kao, ne, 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 ti meni duguješ, nisi ispunio ugovor do kraja. A ja sam imao u opisu sve, u klipovima, pominjao sam u opisu sam stavljao link za kupovinu kartica, ali, nažalost, to ne može sada se proveri, zato što mi je ugašen kanal. Te je bilo jedan, tako da, ako hoćeš da dokažeš, ajde, da ga sada nalačim da mi je, vrati kanal. Ako hoćeš da provjeriš, da li... Ja zaboravim da je Istina, vrati kar... A u zakon slučaju, činjenice, da on meni duguje preko 10.000 EUR. I sad kao, ja sam delio što, znači. što sam to rekao, ja vam, puši k***ac vrati pare bre. Sram te bilo, džukilo jedna, kradeš od naroda, kradeš od države, kradeš od svojih radnika, kradeš od mene. Pa nasisaš mi se k***ca, znači to ja neću da trpim. Znači on je zbog dugova i Lajkajte stream, Raja! Lajkajte stream! Lajkajte stream! Što ga je ljubavnica namestila, jer je glupo. <mim> Razumijete, morao da proda svoju televiziju u Sarajevo. Znači, njega dugovi upropaštavaju. I na sve to, r**a <mim> <mim> se svaki dan, šmrče kao blesav. I za to dugo je par. Živaš milijone. Ajde, dobro, mene što nisi vratio. Al vrati dilerima, ne budi p***ka. Znači, vrati dilerima za belo koju si kupio, molim. Ne zaboravite, distrek, subota u 2 sata. Če... Bravo, sutra čekamo svi distrek. Bravo, bako. Evo like bako. Sutra čekamo svi distrek. E da vidimo šta ima na TikToku.